U ovom videu pretvaramo periodične decimalne brojeve u razlomke. Evo krećemo od jednostavnijeg 0,8. Vidite da je period samo ova osmica. I kako ću da krenem, odnosno koji ću postupak da primijenim, pa ovdje postoji više načina kako se to može uraditi. Evo ovaj koji ću vam pokazati možda je i najjednostavniji. Stavit ćemo prvo ovaj period, to znači ovu osmicu u zagradu. Znači izdvojit ćemo je. A sad ćemo šta napraviti? Pa pretvorit ćemo u razlomak tako da napravimo sljedeće. Prvo čitav ovaj broj posmatramo, znači 0,8 i pretvorimo ga u prirodan broj, znači 0,8 to bi bila osmica, tako. A od te osmice ćemo da oduzmemo ono što nam ostane kad izbacimo period koji sam stavio u zagradu. To znači kada bi izbacio taj period, to znači ovu osmicu, ostao bi nam samo lijevo ova nula, znači oduzimamo od osmice nulu. A šta ćemo staviti u imenilac? Pa u imenilacu gledamo prema periodu koliko ćemo devetki staviti. Pošto je ovdje period samo jedan broj, odnosno jedna cifra, to znači da će biti jedna devetka. Znači kod periodičnog broja ne ide u imenilac dekadna jedinica, znači ne ide 10, 100, 1000, već ide 9, 99, 999 i tako dalje, znači u zavisnosti od samog perioda. I sada će tu rezultat biti, naravno 8 minus 0, 8 devetina. Sljedeći broj je 3,4, period je ova četvorka, znači opet jednostavni period, samo sam ovdje dodao, jel tako, ovu trojku ispred. Period sam opet stavio u zagradu. Idemo po istom postupku da pretvorimo. Prvo posmatramo čitav broj, to znači bilo bi 3,4, odnosno 34. Od toga oduzimamo ovaj dio koji ostane kad se izbaci period, to znači četvorka kad se izbaci, to bi bila samo ova trojka, znači minus 3. A u imeniocu će opet biti 9, iz kog razloga? Pa jer je period jednočlan, to znači jedna cifra je u periodu. To bi onda bilo 31 kroz 9. I to možemo eventualno da pretvorimo u mješoviti broj. To bi bilo kad se podijeli 3,4. Sljedeća dva periodična broja su malo teža. Pa ajde da vidimo kako ćemo njih pretvoriti. Možda ovaj predzadnji da ostavim za posljednji, a da sad prvo riješimo ovaj zadnji. U brojiocu šta bi bilo? Pa ukupan period ovdje ima 3 cifre, tako 2, 5 i 4. To vidimo prema ovim tačkama gore. A mi ćemo ovdje znači čitav broj posmatrati, to znači 3254. I od njega oduzet ono što nam ostane kada izbacimo ovaj period, to znači ostane nam samo trojka. I sad ćemo gledati šta će biti u imeniocu. Znači ovdje bi u imeniocu bilo 999. Zašto 3 devetke? Jer su u periodu 3 cifre. Inače ovaj period ja sam ovdje zapisao sa 3 tačke. Gore vrlo često se znači u zadacima period zapisuje tako da stavimo tačku samo iznad prve cifre perioda i posljednje. To znači ova srednja cifra ne mora imati tačku iznad. Znači to su dva načina zapisa. A ovdje kada oduzmemo 3251 je u brojiocu kroz 999 i onda mješoviti ako hoćemo da pretvorimo, to bi bilo 3 cijela i bit će nam 254 kroz 999. Dobro, možemo dalje na ovaj predzadnji zadatak koji je i najkomplikovaniji možda. Iz kog razloga je najkomplikovaniji? Pa ako pogledamo period, on ima dvije cifre, 4 i 5 i one su pomjerene malo desno. Znači ne nalaze se odmah iza zareza, već iza zareza prvo ova dvojka, pa tek onda dolazi period koji se posle ponavlja, znači 45 u beskonačnost, tako. Ajde da vidimo šta će biti u brojiocu. Ovdje bi bio ukupan broj, to znači 43.245. Šta oduzimamo? Pa opet po istom principu, kada izbacimo period, znači 45, ostane nam 432. Šta će biti u imeniocu?
Pa pošto je period od 2 cifre, to znači 99, znači 2 devetke. Međutim, vidimo da je taj period pomjeren tako za ovo jedno mjesto udesno. I onda na ove 2 devetke moram dodati 0. Znači za koliko je mjesta pomjeren od zareza udesno, toliko 0 dodajem. Ovdje je za jedno mjesto, znači 1 0. I sad ćemo ovo da sračunamo. Znači ovdje bi trebalo oduzeti u brojiocu 432. Pa dobijemo, ovdje će biti znači 42.813 kroz 990. I evo, sva 4 zadatka su riješena.